Institut za mjeriteljstvo dostavio izvještaj nadležnoj komisiji Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine u kojem ne tvrde da su uvezeni respiratori adekvatni za bolničku upotrebu, nego samo citiraju dijelove dokumentacije proizvođača. Time priznaju svoju nekompetentnost u cijeloj priči, smatra novinar Amarildo Gutić. Kada se pažljivo iščita ono što je pisao institut, da oni ipak nisu tako decidno se odredili o namjeni i upotrebi respiratora, odnosno da se oni mogu upotrebljavati za liječenje teško oboljelih od koronavirusa. Više su nabrajali šta je dostavljeno njima u pratećoj dokumentaciji, među kojima je deklaracija proizvođača, koja naravno nije dokaz da je taj uređaj i namijenjen za ono zbog čega su navodno nabavljeni. To je i razlog, smatra novinar Gutić, što se niko ne usuđuje preuzeti ove respiratore, jer tada slijedi proces provjere i testiranja. Pojedini mediji navode da nije istinita tvrdnja tužilaštva Bosne i Hercegovine o neupotrebljivosti respiratora, te da proizvođač sprema više milijonsku tužbu za naknadu štete. Iz tužilaštva Bosne i Hercegovine na ovakve navode odgovaraju. Medijske objave kao što su ove neće uticati na rad tužilaštva. Istraga u predmetu respiratori bit će okončana u najkraćem roku koji je propisao Zakon o krivičnom postupku Bosne i Hercegovine. Tužilaštvo BiH provelo je niz istražnih radnji, kaže se pored ostalog u saopštenju, i dodaje. Prikupljeni su dokazi putem međunarodne pravne pomoći iz svih država u kojima su preduzimane određene radnje koje mogu da se dovedu u vezu sa izvršenjem krivičnih djela. Također, provedena su i odgovarajuća vještačenja. I dok tužilaštvo još vodi istragu u ovom predmetu, konačnu riječ o klasi i namjeni respiratora treba dati Komisija za medicinska sredstva Agencije za lijekove Bosne i Hercegovine prije nego što respiratori budu u upotrebi. Zakon je prekršen u prvom koraku. Federalna uprava civilne zaštite u preambuli odluke donosi odluku da se izuzme od zakona o javnim nabavkama, što je protivno zakonu o javnim nabavkama, i sve ostalo je samo korak greška za greškom. Mislim da je i dosadašnja istraga išla brže nego u mnogim drugim predmetima sa mnogo konkretnijim rezultatima i bez obzira na pokušaje, čini mi se, u posljednje vrijeme da se skrene pažnja sa glavnine priče, a to je način nabavke, način odabira firme koja će nabaviti i cijene prije svega, ukazuje da je tužilaštvo na dobrom putu i da bi mogli dokazati ono zbog čega je istraga i pokrenuta, a to je da postoje određene sumnjive radnje u cijelom tom procesu. Podsjećamo da je afera respiratori počela krajem maja i izazvala ogroman interes javnosti. Ubrzo je rezultirala hapšenjem prvog čovjeka Federacije Bosne i Hercegovine, premijera Fadila Novalića, načelnika Federalne uprave civilne zaštite Fakrudina Solaka te vlasnika firme Srebrena malina Fikreta Hodžića, koji su ubrzo pušteni iz pritvora.